Oko 1500 stanovnika Trebinja, uglavnom starijih od 65 godina, do sada je primilo drugu dozu vakcine Sputnjik V protiv virusa korona. Trebinjci koji su primili drugu dozu vakcine Sputnik V kažu da se dobro osjećaju, a da je prisutno i veliko olakšanje. Fino se osjećamo i ovo preporučio svakome da obavi dok se mora obaviti. Olakšanje, rastarećenje života, sve tako. Olakšanje je mnogo, psihički svakako, a sve ovo što nam se nije dešava, sami smo dosta tome je doprinuli. Olakšali i svak neko udari. U Domu zdravlja Trebinje kažu da su srećni što je oko 1500 građana steklo imunitet na virus korona. Prvi dan masovne revakcinacije juče, drugi dan masovne revakcinacije danas. One vakcine koje smo tražili 18. i 18. marta dobili onih 1500 doza prve komponente Sputnika V. Uspjeli smo da potrošimo u rekordnom roku, to nam je bio zadatak. I sad revakcinišemo sve one koji su zdravi dočekali revakcinaciju. Ono što svakako nije dobro je to da je epidemiološka situacija u Trebinju i dalje je nepovoljna. Trenutna epidemiološka situacija i dalje je nepovoljna. Broj zaraženih osoba u odnosu na prethodne dvije sedmice, ove sedmice je u blagom padu, ali je došlo i do popuštanja mjera. To je učinio Republički štab za vanredne situacije, tako da možemo očekivati malo povećanje broja oboljelih u nekom narednom periodu. Prema podacima službe porodične medicine, oko 3000 građana Trebinja prijavilo se za vakcinisanje protiv virusa korona.